Jedni od osnivača kompanije Karić i fondacije Karić, narodni poslanik Dragomir Karić i Olivera Nedeljković Karić, prisustvovali postavljanju grba kompanije Karić u Visokoj medicinskoj školi u Ćupriji, čiju izgradnju je finansirala porodica Karić. Jedni od osnivača kompanije Karić i fondacije Karić, narodni poslanik Dragomir Karić i Olivera Nedeljković Karić, prisustvovali su postavljanju grba kompanije Karić u Visokoj medicinskoj školi u Ćupriji, čiju izgradnju je finansirala porodica Karić. Porodica Karić zadužbinar je Visoke medicinske škole u Ćupriji. U znak zahvalnosti tamošnja lokalna samouprava izrazila je zahvalnost kompaniji i fondaciji Karić pločom i grbom koji od danas krase hol te škole. Ovo je mnogo lep osjećaj za mene kao Srbina, za mene kao srpskog domaćina, za mene kao jednog od porodice Karić, fondacije Karić, da vi idete stopama najbolje i najveće vrednosti srpske tradicije, a to je da očuvate i sačuvate ono što su neki odvojili od sebe iskreno, bez ikakvog interesa i sačuvali. To treba samo da bude postrekt, da ono kad neko nešto da i kad neko nešto učini za svoju zemlju, za svoj narod, to treba da bude nagrađeno. A šta nama treba? Evo ovo vaše jedno veliko hvala. I s obzirom da se to uklapa u plan kompanije Karić, da u svim opštinama, u svim okruzima, počeši od Beograda, gde planiramo da izgradimo Tesla grad, da izgradimo oko 2 miliona kvadratnih metara. Isto takođe planiramo da i u svim okruzima i opštinama, zavisi gde kako, gradimo od 50.000 do 200.000 kvadrata. To bi automatski za Srbiju značilo sledeće. Povećanje proizvodnje građevinskih materijala, jer bi isključivo građevinski materijali bili iz Srbije. Znači, počela bi proizvodnja. Drugo, upošljavanje isključivo građevinskih radnika zanatlija u Srbiji. Iako mi danas nemamo dovoljan broj tesara, armirača, parketara, molera, zavarivača, da otvorimo nove centre za obrazovanje gde bi se ti ljudi sticali novo obrazovanje. Normalno, to sve ćemo raditi u sadejstvu sa našom bratskom Rusijom, jer imamo odlične konekcije sa njima. Oni imaju velike fondove, para ima dosta. Daću vam samo jedan primjer. Samo Sberbanka u Srbiji raspolaže sa 3 milijarde evra fonda, koji je prošle godine iskorišćen neki 200 miliona evra. Znači, šta je? Nedostaju programi da bi se moglo ići u to. Na šta najviše oni se daju kredite koji su od 3% kamate do 5% kamate? To je poljoprivreda, jer je tu najbrži obrti razvoj, i to je ugostiteljstvo i turizam. Porodica Karić na čelu sa Bogoljubom Karićem pomogla je izgradnju mnogih infrastrukturnih objekata širom Srbije. Današnje svečnosti, pored narodnog poslanika Dragomira Karića i njegove sestre Olivera Nedeljković Karić, prisustvovao je predsednik opštine Ćuprija Ninoslav Erić, kao i narodni poslanik Miodrag Nikolić Feman.